U Subotici je tokom prošle godine izrečeno 18 prekršajnih kazni zbog nevakcinisanja dece, dok je za prva 4 meseca ove godine prekršajnom sudu u Subotici podneto 11 krivičnih prijava za isto delo. U toku su prijave za 13. subotički sajam privrede koji će se održati od 30. maja do 1. juna u hali sportova. Tradicionalna manifestacija Prvomajski uranak održat će se na Paliću od srede 1. maja do nedelje 5. maja. Mladi fudbaleri Bačke 1901 pred svojim navijačima osvojili su izuzetno važan bod protiv drugoplasiranog Hajduka iz Kule. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. U Subotici je tokom prošle godine izrečeno 18 prekršajnih kazni zbog nevakcinisanja dece, dok je za prva 4 meseca ove godine prekršajnom sudu u Subotici podneto 11 krivičnih prijava za isto delo. Tokom 2018. godine vakcinalni obuhvat u Subotici bio je optimalan, ali je od 2014. do 2016. obuhvat vakcinom MMR bio ispod predviđenih 95%, ističu epidemiolozi povodom Evropske nedelje imunizacije koja se obeležava od 24. do 30. aprila. 2016. i 17. godina, ukupno 16 predmeta za dve godine. U 2018. 20 predmeta ove vrste, što očigledno pokazuje jedan blagi rast priliva tih predmeta, a ono što neću da kažem da zabrinjava, ali u 2019. godini za prva 4 meseca do danas smo primili već 11 predmeta. Znači, u odnosu na prethodnu godinu, realno je očekivati da taj broj bude veći nego što smo imali u 2018. godini. Epidemiolozi objašnjavaju da u našem gradu vakcinalni obuhvat iz godine u godinu varira. Tako je tokom 2018. i 2017. godine vakcinalni obuhvat vakcinom MMR bio optimalan, što znači da je dostigao 95%. Međutim, kako navode, tokom 2014., 2015. i 2016. godine vakcinalni obuhvat po pitanju MMR vakcine bio je ispod predviđenih 95%. Tokom 2018. godine smo na prostoru naše republike i imali epidemiju morbila u kojoj je obolelo više hiljada ljudi. Zabeleženi su i prvi smrtni slučajevi nakon više od 20 godina na teritoriji naše republike, a sve to posljedica smanjenog vakcinalnog obuhvata, pre svega u centralnim delovima naše republike. A veoma je bitno reći da u isto vreme, ako posmatramo ukupan broj obolelih lica, svega je 2% od obolelih registrovano na prostoru autonomne pokrajine Vojvodine, gde je inače visok, a tokom prošle godine je čak i dostignut optimalni vakcinalni obuhvat vakcinom MMR od 95%. Kako ističu stručnjaci, zabrinjava činjenica da pojedini roditelji nisu dovodili decu da prime bilo koju vakcinu, pa čak ni protiv tetanusa, pentaksim koja štiti od 5 zaraznih bolesti, uključujući i tetanus. Ovo posebno zabrinjava imajući u vidu to da je Vojvodina tetanogeno područje i da se prouzrokovači ovog oboljenja mogu naći i u tlu. Epidemiolozi upozoravaju da je tetanus veoma zarazno i opasno oboljenje sa letalitetom od čak 50%. Ugovor o finansiranju modernizacije i rekonstrukcije dela brze pruge Beograd-Budimpešta od Novog Sada do Subotice potpisan je danas u Pekingu u prisustvu predsednika Srbije i Kine Aleksandra Vučića i Xi Jinpinga. Ugovor o kreditu za ovaj projekat sa kineskom Exim bankom potpisao je ministar financija Siniša Mali. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je da je deonica Novi Sad-Subotica treća deonica brze pruge Beograd-Budimpešta na teritoriji Srbije. Deonica je duga 108,2 km, za čiju izgradnju je prošle godine potpisan komercijalni ugovor
sa konzorcijumom kineskih kompanija vredan 1,16 milijardi dolara, rekla je ministarka. Za ovu deonicu je najvećim delom pripremljena tehnička dokumentacija, a očekujemo da krajem godine počnu radovi koji će trajati oko 2,5 godine, rekla je Mihajlović, koja boravi u zvaničnoj poseti Kini kao član državne delegacije koju predvodi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. U toku su prijave za 13. subotički sajam 2019, koji će se održati od 30. maja do 1. juna u hali sportova. Centralna tema ove godine je povezivanje IT sektora sa privredom, a zemlja partner sajma je Republika Italija. Organizator sajma je javno-komunalno preduzeće Subotičke pijace, a suorganizator je regionalna privredna komora Severno-Bačkog okruga. U proteklom periodu bilo je oko 200 izlagača, ove godine očekuje se veći broj, a prijave traju do 17. maja. Cilj je iz godine u godinu podići sajam na viši nivo, poručili su organizatori. Poštovani novinari, kolege, sugrađani, pozivam vas da dođete na 13. međunarodni sajam koji se tradicionalno održava u Subotičkoj hali sportova na 2000 kvadrata poslovnog prostora. U proteklom periodu imali smo oko 200 izlagača. Potrudit ćemo se da ove godine, s obzirom i na temu koja je vrlo interesantna i naravno na našeg partnera Italiju, koja je vrlo velik potencijal za subotičku privredu i koja verujem da može da donese još privrednih poduhvata u našu regiju, da podignemo ovaj sajam na jedan viši nivo. Sve što je odrađeno u proteklom periodu je bilo lepo na tom sajmu, ono što je eventualno bilo i što ima mogućnost da se podigne taj kvalitet tih nekih usluga, mi ćemo se potruditi da ih podignemo. Tema ovogodišnjeg sajma je povezivanje kompanija koje se bave IT tehnologijom sa privredom, digitalizacija u privredi, ali i u funkciji privrede, kao i obrazovanje u saradnji sa privredom. Prepoznat je značaj i potencijal informacione tehnologije i njegovo povezivanje sa ostalim privrednim branšama, poručuje član gradskog veća Srđan Samardžić. Koncipirajući vodeću temu ovogodišnjeg sajma, prepoznali smo informacione tehnologije i spoj sa ostalim privrednim branšama kao veliku šansu. IT, tehnološki razvoj, inovacije, digitalizacija i spoj sa ostatkom privrede u najširem smislu, odnosno industrijom, poljoprivredom, trgovinom, turizmom. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma je Republika Italija. Značaj ove saradnje je višestruk jer Italija predstavlja jednog od najvažnijih investitora ne samo u oblasti privrede i ekonomije, već i kulture u Srbiji, poručuje počasni vicekonzul Italije u Subotici Carmine Taralo. Ova saradnja značajna je za Srbiju kao i za Italiju, te je ovaj sajam potvrda prijateljstva i dugogodišnje saradnje između dve zemlje. Na sajmu će se sigurno predstaviti privredni partneri sa teritorije Vareze i Lombardije, koji predstavljaju značajan deo naše privrede. I upravo zbog toga sam veoma ponosan što će ovaj sajam biti još jedna prilika da se učvrste naši odnosi. Privredna komora Srbije i ove godine imaće svoj štand na sajmu, a bit će i predstavnici partnerskih komora i susednih zemalja. Privredna komora Srbije i ove godine, kao i ranije dve godine, će biti zastupljena na jednom zajedničkom štandu, gde ćemo okupiti najveći broj regionalne privredne komora i deo njihovih članova koji će predstavljati privrede tog regiona. Pored toga i pored naših dragih gostiju iz Italije, imat ćemo i mogućnost da ugostimo naše partnerske komore sa kojima imamo dužu saradnju iz susednih zemalja Mađarske, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. U okviru sajma, pored predstavljanja domaćih i stranih izlagača, održat će se i tribine, prezentacije, predavanja i poslovni forum. Sekretarijat za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj grada Subotice na zahtev javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje Subotica doneo je rešenje kojim se obustavlja saobraćaj u ulici Dimitrije Tucovića u Subotici 29. i 30. aprila u vremenu od 7 do 15 časova zbog radova na rehabilitaciji kolovoza. Rešenjem se obavezuje izvođač radova da obezbedi postavljanje privremene saobraćajne signalizacije u skladu sa pravilnikom o saobraćajnoj signalizaciji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici u saradnji sa poreskom policijom uhapsili su trojicu Subotičana, a protiv osmoro lica podneli krivičnu prijavu u redovnom postupku zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo poreska utaja. Sumnja se da su I.U. 1959. godište, I.T. 1954. i D.M. 1974. godište odgovorna lica u više subotičkih preduzeća,
u prethodne tri godine uz pomoć osmoro osumnjičenih sačinjavali fiktivnu dokumentaciju o prometu alkoholnih pića i izvršenih usluga kako bi izbegli plaćanje akcize, PDV-a i drugih poreza i na taj način oštetili budžet Republike Srbije za iznos od oko 160 miliona dinara. Uhapšeni su uz krivičnu prijavu privedeni osnovnom tužilaštvu u Subotici. Prosečna neto plata u Srbiji isplaćena za februar 2019. godine iznosila je 52.426 dinara, što je rast od 9,6% nominalno, odnosno od 7% realno u odnosu na isti mesec prošle godine, objavio je Republički zavod za statistiku. Februarska prosečna bruto zarada iznosila 72.350 dinara i u odnosu na isti lanjski mesec je nominalno veća za 9,5%, a realno za 6,9%. Medijalna neto zarada za februar je težila 40.308 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa. Prosečna bruto plata za januar i februar ove godine iznosila je 73.817 dinara, dok je neto zarada bila 53.470 dinara. Rast bruto zarada u prva dva meseca iznosio 9,1% nominalno, odnosno 6,8% realno na godišnjem nivou, dok su neto zarade porasle nominalno za 9,3, a realno za 6,9%. Tradicionalna manifestacija Prvomajski uranak održat će se na Paliću od srede 1. maja do nedelje 5. maja. Kao i svake godine, posetioce očekuje veliki vašar i tradicionalni Luna Park. Na velikoj terasi 1. i 2. maja biće organizovan program za najmlađe. Kao i svake godine, duž šetališta na severnoj obali jezera Palić biće postavljen veliki vašar sa bogatom ponudom hrane i pića te suvenira i rukotvorina. Veliki Luna Park, koji se prostire na 10.000 kvadrata, kao i ranijih godina, bit će postavljen na parkingu kod ulaza na Muški štrand. Na velikoj terasi 1. i 2. maja od 16 do 19 časova bit će organizovane brojne radionice za najmlađe. Na otvorenim krilima velike terase sva deca će moći da dođu da učestvuju u besplatnim radionicama. Mi smo ove radionice podelili u dva dana. Tema će biti neke muzičke radionice, bit će maskenbal za decu. Deca će moći da izrađuju svoje maske, da se slikaju kostimima koje smo mi pripremili. Biće napravljen poseban ram za fotografisanje, biće igra memorija, pravit će se veliki kolaži, neke muzičke radionice, tako da će biti zanimljiv program. Biće neke nagrade za najbolje učesnike, ove delit će se neki slatkiši, ulaznice za zovrat, sladole itd. Tako da mislim da će ove godine deca imati potpun program pored Luna Parka i velikog vašara i ovaj dečiji program na velikoj terasi. Po prvi put u okviru manifestacije Prvomajski uranak biće održan festival zanatskog piva Palićka Neman i to 1. maja na velikoj terasi. Program u okviru festivala piva počeće u 11 časova, u večernjim satima predviđeni su i nastupi lokalnih bendova. Zbog očekivane gužve za saobraćaj će biti zatvorene tri ulice na Paliću, odnosno Splitska aleja, ulica Jožefa Hegediša i Olge Penavin. U ove ulice moći će da uđu samo ona vozila koja imaju propusnice. Tokom trajanja manifestacije na Paliću će dežurati ekipe službe hitne medicinske pomoći, kao i vatrogasci, policija i PAUK. Sve informacije o tome gde se nalaze dežurne ekipe i brojeve telefona moći će se dobiju na infopultevima. Jedan infopult će biti na velikoj terasi, a drugi infopult i sve informacije u turističkoj informativnom centru koji će raditi sve vreme trajanja manifestacije. On se nalazi u nekadašnjoj tramvajskoj stanici kod hotela Brezina, tako da sve informacije će imati i oni i mi na velikoj terasi i svi posetioci će moći da dobiju tu sve što im je neophodno. Iza hotela Prezident biće obezbeđen veliki parking kao i parking u Rickoj ulici. Ovi parkinzi će se naplaćivati i biće otvoreni od 7 do 20 časova. Dnevna karta za putnička vozila naplaćivaće se 200 dinara, za autobuse 500 dinara. Jedanaesta regionalna izložba i vašar baštanskog cveća i sadnica Garden Flora u organizaciji Udruženja seljaka Subotice ove godine okupila je 23 proizvođača cveća, a pored njih posetiocima manifestacije predstavit će se i prodavci prateće opreme, kao i predstavnici nekoliko starih zanata. Manifestacija se održava na malom šetalištu pored Plave fontane.
Sa dolaskom lepšeg vremena svi oni koji uživaju u cveću i ukrasnim biljkama posvećuju se uređivanju kutka na otvorenom u kojem će uživati sa dragim osobama. Subotičani su uveliko počeli da sade cveće u bašte i na terase, a garden floru mnogi od njih svake godine iščekuju kako bi baš na ovom mestu kupili cveće kojim će oplemeniti svoj prostor. Pa ja mnogo volim ovu manifestaciju, moram da kažem da sam svake godine ovde. Sad sam naručio cveće muškatle, a evo sad sam kupio i cherry paradajz, tako da mislim da je jako dobra ponuda i u principu jako dobra manifestacija i uvek je svake godine željno očekujemo. Jako je lepa ove godine ponuda, svake godine dolazim da vidim i interesantno ima sve novo. Vidim, ne znam kako se zove cveće, raspitujem se koje su cveće i onda kupujem za stan, mislim za terasu. Ja svake godine jako čekam ovu manifestaciju zato što imam jednu terasu koju volim da okitim svežim cvećem. Tako svake godine kupujem novo cveće i se time kitim balkon, tako da volimo baš puno vremena da provedemo u slobodi i tako da volimo cveće, zelenilo. Ove godine na 33 štanda manifestacija Garden Flora nudi veliki izbor cveća i sadnica, kao i prateće opreme, ali i rukotvorina. Petonije, muškatle, razno sobno i začinsko bilje čine samo deo bogate ponude izlagača koje dolaze iz severnog dela Vojvodine. Pored toga što naravno uvek ima neka nova vrsta muškatla, neka nova vrsta cveća, uvek se nađe na štandovima prodavaca ili i proizvođača, tako da je spektar tako veliki. Ja bih rekao, od cvećara je možda to interesantno. Ove godine od rukotvorina imamo ručno rađeno pivo, imamo sodu, što je opet jedno tradicionalno zanat koji izumire u našoj sredini. Znači, to su one interesantne detalje na koje danas čovjek nesveki dan se sreće. Izložba i vašar baštenskog cveća i sadnica Garden Flora trajeće do nedelje, a radno vreme je od 8 do 20 časova svakog dana. Tokom vaskršnjih praznika od sutra do ponedeljka rad u Domu zdravlja biće organizovan kao dežurstvo i to na sledeći način. U službi za opštu medicinu dežurstvo će biti organizovano u periodu od 7 do 20 časova i to u ambulanti ogranak 4 na Karađorđevom putu 55 od 20 do 7 časova narednog dana u službi za hitnu medicinsku pomoć. U Bajmoku i Čantaviru dežuraće se uobičajeno tokom celog dana. Služba za zdravstvenu zaštitu dece dežuraće u dečijem dispanzeru u ulici Đure Đakovića od 8 do 24 časa. Stomatološka služba za decu i odrasle dežurstvo će obavljati u zgradi zubne poliklinike Trg žrtava fašizma od 7 do 13 časova. Tokom predstojećih uskršnjih praznika apoteka kod gradske kuće dežuraće non-stop. Sutra i u subotu od 8 do 13 časova radiće apoteke kod sinagoge na Cegedinskom putu u Bajmoku i Čantaviru. Čantavirska apoteka će dežurati u ponedeljak u istom terminu. Za vreme trajanja vaskršnjih praznika radiće nekoliko pošti na teritoriji grada. Pošta u supermarketu Mega Roda sutra, u subotu i ponedeljak radiće od 8 do 20.30, a u nedelju neće raditi. Pošta na graničnom prelazu Kelebija tokom vaskršnjih praznika će raditi non-stop, kao i pošta na graničnom prelazu Horgoš. Autobusi javnog preduzeća Subotica Trans tokom vaskršnjih praznika, odnosno od sutra do ponedeljka, saobraćaće po nedeljnom redu vožnje. Međunarodna linija Subotica-Segedin će saobraćati sutra i u ponedeljak. Međunarodna linija Feketić-Subotica-Segedin će saobraćati za vreme trajanja državnih praznika po redu vožnje. Međumesna linija Subotica-Beograd neće saobraćati sutra i u ponedeljak. Linija Subotica-Novi Sad sa vremenom polaska iz Subotice u 11.45 i vremenom povratka iz Novog Sada u 20 časova će saobraćati svakodnevno za vreme državnih praznika. Gradska uprava i uslužni centar neće raditi sutra i u ponedeljak. Javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo sutra neće odvoziti smeće osim iz Bajmoka, sa desne strane iz pravca Subotice i iz Mišićeva, a u ponedeljak će se smeće odvoziti po ustaljenom režimu. Javno komunalno preduzeće Parking neće naplaćivati parking za vreme predstojećih uskršnjih praznika. Redovna kontrola i naplata parkiranja počinje u utorak.
Posle prošlonedeljnog trijumfa od 2:1 na vrućem terenu u Prigrevici protiv Bratstva 1946, mladi futbaleri Bačke 1901 juče su na terenu kraj Somborske kapije iščupali izuzetno važan bod protiv drugoplasiranog Hajduka 1912 iz Kule, protiv kojeg su remizirali sa 1:1. Više od 200 gledalaca moglo je da uživa u izuzetno napetom i borbenom meču 25. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kojem su tokom prvih 45 minuta neugodni gosti, predvođeni nekadašnjim strategom Bačke Zoranom Ćirićem, imali više od igre, ali im realizacija nije bila jača strana. Prvo ozbiljniju šansu domaći su imali u 17. minutu, kada je Đorđe Glišović bio neprecizan. Posle rovovske borbe na sredini terena, Hajduk je u 33. minutu golom Vladana Vidakovića poveo sa 1:0, a domaćini su minut pre završetka regularnog toka utakmice izjednačili rezultat na 1:1. Andrija Milić izveo je korner, a golman Kuljana, Bojan Brać, bio je neoprezan i lopta je po zemlji prešla gol liniju za veliku radost ne samo igrača, već i navijača Bačke. Bački na mladost, klinci su zaslužili možda i više od ovog nerešenog rezultata. Ne kažem, Hajduk je bio bolji u prvom poluvremenu, mi u drugom, videli ste, imali smo 2-3 izgledne prilike, nismo iskoristili. Oni takođe, ajde, otprilike možda je najpravednije da bude 1-1. Nakon 25 odigranih kola, mladi zabranici šefa stručnog štaba Save Pavićevića u konkurenciji 17 ekipa sa 33 osvojena boda trenutno zauzimaju 8. poziciju na tabeli. U narednom kolu, koje je na programu u subotu u 16:30, u gosti im dolazi Cement iz Beočina, kojem Subotičani žele da se revanširaju za minimalan poraz od 2:1 u prvom delu šampionata. Idemo dalje, utakmica protiv sledeća protiv Cementa i to je to, idemo na 3 boda, dižemo se, ekipa Bačke kao ekipa raste, drago mi zbog ovih klinaca jer su, kažem, uzeli bod i odigrali odličnu utakmicu protiv jedne od najboljih ekipa u ligi. Fudbaleri Vojvodine iz Bačkog Gradišta pobednici su ovogodišnjeg takmičenja za kup područnog fudbalskog saveza Subotice. U finalnoj utakmici, koja je odigrana juče, vodeći tim u prvenstvu područne lige pobedio je pred svojim navijačima treće plasiranu ekipu iz Vojvođanske lige Grupa Sever, Tisu iz Zadorjana sa 2:0 i sasvim zasluženo osvojio je veliki pobednički pehar. U organizaciji jedriličarskog kluba Palić na Paličkom jezeru sutra će početi tradicionalna 73. po redu prvomajska regata. Na ovoj jednoj od najlepših domaćih regata, koja će trajati do 28. aprila, očekuje se učešće preko 100 takmičara iz Srbije, Mađarske, Hrvatske, Makedonije, Češke i Slovenije. Nosi naziv prvomajska regata, zato što se uvek gađa neki vikend oko prvomajskih praznika. Što se tiče kalendara za ovu godinu, prvomajska regata je pomerena za poslednji vikend u aprilu, zbog toga zato što seok regata je uvek prvog vikenda u maju. To je prvo u nizu regata od veoma bitnog značaja za jedrenje u našoj državi, zašto je regata od nacionalnog karaktera i nosi najviše bodova za državnog prvaka. Sutra prepodne sunčano, popodne umereno oblačno. Duvać je umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 30 stepeni. Biometeorološke prilike mogu usloviti pojačane tegobe kod srčanih bolesnika, a opre se savjetuje i asmatičarima naročito u poslepodnevnim časovima. Kod meteoropata su mogući pospanost i malaksalost, preporučuje se adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja.